Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Poštovani gledalci, moje ime je Gali Gizić. U Srbiji je danas dan žalosti povodom tragičnih događaja na Kosovu. Upućena je molba medijima i organizatorima javnih manifestacija da prilagode svoj program i na taj način odaju poštu nastradalima, navedeno je u saopštenju vlade Srbije. Ljudski nije samo parola ili floskula. Želim da to bude način ophođenja i među nama kao velikoj socijaldemokratskoj porodici, ali i među svim ljudima jer su to ljudski principi. Oni su važniji od političkih, poručio je na Velikoj skupštini odbora SDPS-a u Kragujevcu predsjednik te partije Rasim Ljajić. Ljudski je slogan te stranke za naredne izbore kada god oni budu raspisani. Povodom obilježavanja nacionalnog blagdana Bošnjaka u Republici Srbiji, 28. septembar, Dan Bošnjaka, sinoć je u Bošnjačkom nacionalnom vijeću upriličen svečanim otvaranjem izložbe slika 7. međunarodne kolonije Sjenica 2023. Dodijeljene su i nagrade učenicima koji su na republičkom takmičenju iz bosanskog jezika ostvarili zapažene rezultate. Nastavljamo sa vijestima, poštovani gledalci. Muslimani širom svijeta obilježavaju rođenje posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda alejhiselama, koji je rođen 571. godine u Meki. Sin je Emine i Abdullaha, pripadao je uglednim Hašimijama, dio plemena Kurejš. U dobi od 40 godina, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem primio je prvu objavu od Allaha Dželešanuhu preko Džibrila alejhiselama. Ovaj događaj označava početak njegove misije kao posljednjeg Božijeg poslanika. Današnje obilježavanje uključuje vjerska okupljenja, molitvene programe i sjećanje na njegov život i doprinosom. Vjerskim programom Radio Televizija Novi Pazar obilježava ovaj po islamskom učenju za sve svjetove najvažniji događaj. Proradili su semafori kod Ukrasa, odnosno na Krahođić-Ćupri. Radi se o dugoročnom rješavanju problema. U Novi Pazar juče su stigle specijalizovane ekipe, firme iz Subotice, koje se bave ovim poslovima i koje će raditi na utvrđivanju tačnog mjesta uzroka kvara. Najvjerovatnije se radi o oštećenju podzemnih kablova. Oblačno i toplo vrijeme je danas Novi Pazar. Temperatura trenutna je oko 23 stepena. Ovom informacijom završavamo vijesti, poštovani gledalci. Naše naredne su za 2 sata.